Pratite program radio televizije Stara Pazova, slijedi pregled najvažnijih vesti dana. Predsjednika Rusije Vladimira Putina, koji 17. januara dolazi u posjetu Srbiji, trebalo bi ispred hrama Svetog Save u Beogradu da dočeka više od 70.000 ljudi, pišu Novosti. Planirano je, navode ovaj list, da se učesnici okupe na Trgu Republike i krenu zajedno prema hramu Svetog Save, kako bi stigli u trenutku kada u svetinju bude dolazio i lider Ruske federacije. Detalji Putinovog boravka trebalo bi do tančina da budu razrađeni do subote, a očekuje se da u Beograd stigne i njegova prethodnica kako bi sa našim bezbednjacima još jednom proverila da li je sve pod konac pred značajnu posetu, piše u Novosti. Evropski komesar za proširenje i susedsku politiku Johannes Hahn rekao je da se nada da će ovih dana stići odgovor sa Kosova u vezi sa taksama koje je Priština uvela. Istakao da polazi od toga da će ove godine biti otvorena dalja poglavlja u pristupnim pregovorima Evropske unije sa Srbijom i Crnom Gorom. A zbog dodatnih taksi koje je Priština uvela na proizvode iz centralne Srbije, došlo je do pada prehrambene industrije od 10% u novembru, saopštili su danas ekonomisti Mata. U većem delu zemlje na snazi je narandžasti meteo alarm. Tokom noći napadalo je od 10 do 20 cm snega, a u staropazovačkom javnokomunalnom preduzeću Čistoće ističu da su svih 6 dežurnih ekipa od sinoć na terenu, tako da su svi putevi na teritoriji opštine prohodni. Prohodno je i na putnom pravcu Surdug-Belegiš, koji važi za najkritičniji. Od jutro se krenulo sa čišćenjem sporednih puteva. Soli i rizle ima dovoljno, a u nadležnom preduzeću ističu da su nabavljene nove količine. Na učesnike u saobraćaju se apeluje da vožnju prilagode uslovima na putu, a na sva pravna i fizička lica da čiste sneg ispred institucija, odnosno kuća. 20. januara biće poznato ko će izvršiti radove na adaptaciji dela objekta, odnosno sanitarnog čvora za decu predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi. Procenjena vrednost planiranih radova je nešto više od 1.000.000 dinara, a iste će finansirati opština Stara Pazova i pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravo i nacionalne manjine nacionalne zajednice. U okviru radova, između ostalog, izvršit će se demontaža sanitarnih elemenata, uklanjanje svih postojećih slojeva poda do ploče, kao i izrada nove hidroizolacije i cementne košuljice poda, zamena dotrajalih vodovodnih i kanalizacionih cevi, zamena zidnih i postavljanje novih neklizajućih podnih pločica, zamena česmi, vodokotlića i sanitarne galanterije i sl. Oko 10,5 miliona dinara prikupljeno je za programe ranog razvoja dece, odnosno za izgradnju i opremanje vrtića u Srbiji u okviru kampanje Fondacije Novak Đoković. Kako je danas saopšteno iz Fondacije, akciji se pridružilo više od 300 pojedinaca i organizacija, a na pristigle donacije u vrednosti veći od 5,2 miliona dinara, Novak i Jelena Đoković dodali su isti iznos, duplirajući na taj način ukupnu sumu. Najbolji teniser sveta zahvalio se svima koji su podržali inicijativu i istakao da će svaka donacija zasigurno pomoći da se napravi razlika u životima mališana. Prvi tenisar sveta Novak Đoković u prvom kolu Australijan Opena igraće protiv kvalifikanta. Odlučeno je danas žrebom u Melbourneu. Dušan Lajović se na startu sastaje sa Urugvajcem Pablom Kuavasom. Janko Tipsarević ima težak zadatak protiv Bugarina Gregora Dimitrova. Filip Krajinović protiv Italijana Čekinata. Laslo Đere protiv Jevgenija Donskoja iz Rusije. Srbija bi u muškom singlu mogla da ima još dva predstavnika kroz kvalifikacije, jer je Miomir Kecmanović stigao do trećeg, a Viktor Trojicki trenutno do drugog kola. Španska policija uhapsila je 83 osobe, od čega 28 profesionalnih tenisera, zbog nameštanja mečeva na Futures i Challenger turnirima, saopštio je Europol. Kako se navodi, među njima je jedan teniser koji je prošle godine učestvovao na US Openu, a sumnja se da je namešteno ukupno 97 mečeva. Sve je organizovala kriminalna banda iz Jermenije, koja je podmitila tenisere kako bi uticala na rezultate i stekla finansijsku dobit, a da bi osigurali posao, čak su i prisustvovali turnirima. Prilikom akcije hapšenja u Španiji zaplenjeno je 167.000 evra u kešu, puška sačmarica, više od 50 elektronskih uređaja, kreditne kartice, 5 luksuznih automobila, a blokirana su 42 računa.
Sutra u većem delu Srbije očekuju nas obilnije snežne padavine i značajno povećanje visine snežnog pokrivača, vetar slabi i umeren severozapadni, najviša dnevna temperatura od -3 do 1 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti, ostanite dalje uz naš program. Prijetno.